U nedelju 12. jula u organizaciji Opštinskog šahovskog saveza Svrljig odigran je međunarodni šahovski meč između domaće i bugarske ekipe. Šahovska ekipa opštine Svrljig u sastavu Srboljub Milovanović, Aleksandar Batanjac, Vojkan Marinković, Žarko Vasić, Milenko Petrović i Staniša Tasić savladala je gostujuću ekipu Čiprovci iz bugarske oblasti Montana rezultatom 10:5:1:5. Ovaj meč koji je odigran na sportskom centru Pastirište pratio je veliki broj ljubitelja šaha kao i narodni poslanik Milija Miletić koji je uputio reči podrške za ovakav vid prekogranične saradnje.